Na jutre budze pohmarenezo zos šnijihom, kotri postupnje prestanje padac. Ranša temperatura budze od minus 2 po nulu, a najviša od minus 1 po 2 stupnji. Na ponzelog budze žimnjejše izvek izvekšoho suholjem, na juhovostoku i juhu rano budze slabi šnijih. Ranša temperatura budze od minus 10 po minus 6, a najviša dnjova od minus 5 po minus 1 stupenj. Na voutorog rano tiš budze mocnim raz, a prezdenj suho za slunečnima periodami. Stretkom iducoho tižnja opčekuje še rost temperaturi, ali je zospoh zo šnjihom i dižom.